Sjajna ideja, gospodine Stankoviću, koju je inicirala zapravo vlada Republike Srbije, resorno ministarstvo pod nazivom Sport u škole, realizuje se širom naše republike. Vi ste u prilici da obilazite gradove, večeras ste ovdje u Pirotu. Kakva su vaše zapažanja i koja bi bila vaša poruka svim ljudima koji teže se sport razvija u svojim sredinama? Prvo želim da istaknem da je autor i nosilac akcije Sport u školi, zapravo Savez za školski sport Srbije, da je Savez za školski sport tokom prošle cele godine pripremao projekat i predočio ga Ministarstvu omladine i sporta sa idejom da se što mlađem uzrastu, školskom uzrastu, omogući redovno sistematsko vežbanje. S obzirom da je projekat bio vrlo kvalitetno pripremljen, jasno definisanim brojem nedeljnih časova rada, angažovanjem stručnih ljudi, a pogotovo ciljne grupe dece koji treba da se uključe u ovaj program. Naime, ciljna grupa su nam đaci koji nisu uključeni u neku sportsku aktivnost do sada. Ciljna grupa su nam deca koja na osnovu sistematskog lekarskog pregleda imaju potrebe da za redovne fizičke vežbanje u smislu otklanjanja lošeg držanja tela da bi se sprečio eventualno nastajanje deformiteta. Ciljna grupa su nam i deca čiji su roditelji slabije materijalnog stanja i nisu mogućnosti da izdvoje sredstva za plaćanje članarine, što će reći da je osnovni moto bio igra, igra i samo igra, i to besplatno za decu. Naravno, svi sadržaj rada koji su definisani programom rada su strogo kanalisani zapravo da se ostvare ciljni zadaci u smislu preventive, u smislu unapređenja zdravlja dece, u smislu sticanja navika kod dece za bavljanje sportom, u smislu privikavanja dece na kolektiv, što i ova graja iza mojih leđa govori u prilog tome. Vi ste imali priliku da obilazite gradove u Republici. Da li ste zadovoljni načelno? Pa ja zapravo nosim cijeli projekat. Znači, i u svakom trenutku gdje god dođem mogu da vidim kako napreduje škola. Mi smo aktivirali više od 35 gradova sa 40 i nešto profesora angažovanih na ovom radu u Srbiji, počeo od Subotice, Sombora, do Vranja, ovdje Pirot, šta ja znam, Čačak, Ivanjici i tako dalje. Mi smo izuzetno zadovoljni odzivom dece, zadovoljni smo kvalitetom rada koji profesori sprovode u samim salama, zadovoljni smo saradnjom sa lokalnom zajednicom, zadovoljni smo saradnjom sa školama, a izuzetnu zahvalnost dugujemo roditeljima koji su shvatili značaj i potrebe da njihova deca se bave sportom i da ih dovode u ovakve sportske dvorane. Evo na kraju samo da kažemo i to, da li ima dovoljno rekvizita i opreme da bi se vaši ciljevi realizovali? Pa mi u pripremi projekta smo unaprijed odredili da ćemo u svakom angažovanom gradu za početak na jedno, dve škole ili četiri radne grupe da ustupimo i sportske rekvizite koji su prilagođeni ovom programu. I ova škola ovdje je dobila oko 40 različitih rekvizita sa oko 150 jedinica. To znači da na svakom času nastavniku stoji pregršt rekvizita koji mogu da doprinesu kvalitetnoj organizaciji nastave. Možda još uvijek rano da se govori, ali da li ovo može da bude jedna stalna praksa i narednih godina? Pa mi kad smo započinjali projekat, mi smo u Ministarstvu omladine i sporta našoj ministarki profesor dr. Alisi Marić predočili da bi imalo smisla da uđemo u projekat ako taj projekat odmah ima perspektivu četvorogodišnjeg plana. No, kako su započele ukupne aktivnosti, vidimo da smo dobili podršku i drugog ministarstva, odnosno Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, da se uključio Zavod za sport i medicinu sporta Republike Srbije, koji će da prati izvršenje programa testiranjem dece na početku programa i na kraju godine, a da će matični fakulteti da učestvuju u stručnom osposobljavanju nastavnika. Na osnovu svega ovoga vidi se da će ovo da bude opšte državni prihvaćeni projekat, što na kraju krajeva i govore ukupne aktivnosti i sredstva koje se izdvajaju.